Na graničnom prelazu Vrška Čuka kod Zaječara je mirno. Međutim, do promene takvog stanja može doći svakog trenutka, i tokom dana i tokom noći. Sa druge strane, kako saznajemo, malo je onih azilanata koji imaju papire, odnosno dokumente, pasoše. Tako da se može očekivati da preko zelenog pojasa, takozvanog zelenog pojasa, dakle, ilegalno uđu u Srbiju. Afganistanski azilanti koje smo sreli u Zaječaru su nam potvrdili da nisu prešli zvanični granični prelaz, već ilegalno preko zelenog pojasa. Out of that. Why? Prešli smo granicu van graničnog prelaza. Prešli ste granicu bez pasoša? Yes. Da, ja nemam pasoš. I have no passport. Osim Afganistanaca, i Iračani pristižu u Zaječar. Deca, porodice, ljudi izbjegli su pred terorom islamske države ISIS. Žele bolji život, a Zaječar im je usputna stanica. Islamic Republic or ISIS. Oni nas ubijaju. ISIS ubio mog oca i moju majku. Idemo u Nemačku ili Holandiju. Zaječarski policijski službenici intenzivno rade na otkrivanju kriminalnih grupa, ali i pojedinaca koji se bave organizovanjem, prebacivanjem preko granice i transportom ilegalnih migranata. U posljednjih godinu i po dana procesuirano je preko 100 lica koji su se bavili krijumčarenjem lica preko državne granice. U narednom periodu očekuje se još veće opterećenje granice Srbije i Bugarske kod Zaječara, s obzirom na to da se prema nekim procenama očekuje priliv više desetina hiljada ljudi. Zbog malog broja policijskih službenika koji su uključeni u neposredan rad sa ilegalnim migrantima, jako je teško obraditi sva lica u što kraćem roku. Trenutno stanje na području nadležnosti Policijske uprave Zaječar je evidentiranje uvećenog broja lica tražioca azila. Samo u proteklom vikendu javilo se više od 200 lica za traženje azila u Republici Srbiji. Prema tome sudeći, Zaječar će se u narednom periodu naći u nezavidnoj situaciji kao i Subotica i Kanjiža. U tim gradovima svakodnevno se postavlja pitanje da li bi trebalo uvesti vanrednu situaciju ili ne. Razlog je jednostavan, pre svega treba obezbediti humane uslove za ljude izbegle od smrti, a to lokalne samouprave same ne mogu.